Toga dana je 98% Jevreja iz Makedonije deportovano u logor smrti u Treblinku. Učinili su to bugarske fašističke snage i policija. Datum je bitan, ne samo da smo izgubili 98% makedonskih Jevreja, nego je to i najveći gubitak u cijeloj Evropi. Na sreću za cijeli svijet, to se nikada više nije ponovilo. Na taj dan, 11. marta 1943. godine, 7144 osobe iz tri makedonska grada, Skopja, Bitole i Štipa, bile su deportovane u Treblink. To je značilo kraj jevrejskog života, prosperiteta u ovoj regiji. Jevrejska zajednica ovdje ustanovljena je u 3. vijeku, no najveći broj Jevreja dolazi iz Španije 1492. godine, nakon španske inkvizicije. Naša zajednica sada ima 250 članova ili 52 porodice. Pokušava da postigne naše drevne ciljeve, da očuva tradiciju i religiju, kao i da očuva ono što nam je ostalo od istorije, naše tradicije i načina života. Jevrejska zajednica je dio religijskih zajednica u ovoj državi, propovijeda toleranciju, jednakost, ali se i čvrsto zalaže za zabranu podjele ljudi na temelju religije, vjere ili nacionalnosti. Prohibition of division between people based on religion or faith or ethnicity, etc.